Ti si sazdobre na svetu, ti si go postavio u raju tvojeden i vo sredinata si go postavio u drugot na životot. Go povede čovjek od dvog gradina Tajedenska, da ja obrabotuva i pazi i postavio zaštit na čovečki otrok. Ti si ga ni daruvaš duhovna blagodat, da go dotigne me vistinsko do spasenije. Preblagi Gospode, ti se molim me, isprati nego sveti od duh od visočinite, za da gi blagoslovim. Ovi jednadnikovi grančenja, posjetu majčeg i daruje im sila, oni što su vira, gdje i mose budete domovi, i od dana spasenja ste slava, ti vode su vame, no ca i sine sveti, od duh svega svekuvaš, i vo večni vekove, da se pomoli me na Gospoda. Gospode, Isuse Hriste, Bože, blagoslovi hleb, Miro, duhom tvoj svijati, sveg dan je prismo i vo veke veko. Gospodu pomolim si ja, Gospode pomiluj. Gospod Hriste Bože naš, blagoslovi hleb se i vino. Umnoži duhom tvoj svijati, sveg dan je prismo i veke veko. Amin. Vo slavu i čest, prinosim ti si ja. Gospodi Bože, Jegože, molitva mi, ti se Pšenice bliže dobije, stradal često vaše, ide naše sve. Molite zato Gospodu, pomilovati sja duša naša. Stala tebe, Hriste Bože, pravno slovo, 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 piše propovjed, trojica, jedino sjaja, i svoje likovi pjeva i nevočenje, i ludi sina Emanuila, Boga žitelo vjeka, pozdravljujemo, kjego že veličan, pred jevom. Ti mi da se zdravi kaže mi. Danilo, Maja, Monika, Edi. Zavajte, zavajte, ej! Zavajte, čekajte! Čekaj da se osveti, pa neko da se osveti. Pajte od ljevo dole, ej! Pajte od ljevo, zavajte. Poste će kažete, da je možno jednom tebi, da je izjavno.
Се благослово и осветува ова патниково дрво и овој патник. Ајде! Сина! И Свети Дух сега, секоја вечни векови. Амин! А еве Света Троица да биде, чекај! Еве поблиску дим биде, па ќе земат. Нека е за много години. Ајде, представите го на Я не могу, я не могу! Зелен! Вона спалить чекала!